Vidim je. Subjekat se kreće tačno prema vama. Imamo vizualni kontakt. Čekamo potvrdu iz vazduha. Prijem. Prijem. Identitet potvrđen. Lokacija obezbeđena. Hvatamo dom babu po svaku cijenu. Upotrebite oružje ako bude potrebno. Banane! Ljudi, Crna Gora ne smije da bude banana država. Zemlja u kojoj se radnici iz magacina bore protiv narkoklanova nije slobodna zemlja. Ja uopšte ne krivim ni policajce ni inspektore. Krivim ljude iz vrha vlasti koji očigledno nisu sposobni da se izbore sa kamionom šljunka, a kamoli sa švercom kokaina. Crna Gora mora da pokaže ozbiljnost i mora na odlučni način da se bori sa švercom kokaina. Do pobjede! Znate li da smo uvezli u Crnu Goru 1996. godine banana za 54 miliona dolara. Za to vrijeme je bila na snazi uredba Savezne vlade kojom se kontingentirao uvoz banana, a u stvari zabranjivao se uvoz banana. Ali je Crna Gora po svoj prilici, s obzirom na 600.000 stanovnika, koliko nas ima, država sa najvećom potrošnjom banana.